Kompanija Čeda Pres postoji 29 godina. Osnovna delatnost kompanije je proizvodnja potrošnog materijala u stomatologiji i kozmetici. Pretežna delatnost, 90%, jeste izvoz. Izvozimo na 5 kontinenata. Neki od zemalja su Amerika, Kanada, Rusija, Meksiko, Argentina, Švajcarska i zemlje u okruženju. Kao društveno odgovorna kompanija koja prati trendove i koja stalno napreduje i razvija se, prepoznali smo kompaniju Energize kao odličnog partnera i ušli u priču vezano za solarne panele i veoma smo zadovoljni saradnjom.